Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. Pratite novo izdanje emisije Puls grada u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo. Na početku emisije kratak pregled vijesti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da je, iako je skandaloznu izjavu dao Husein Kavazović, američka ambasada se ponovo obračunava sa njim i umjesto jasne osude Reisovih poziva na oružje, što bi bilo civilizovan gest jedne ambasade, na opšte iznenađenje mi gledamo odbranu njegovih stavova. Predsjednik Republike Srpske u izjavi za Srnu podsjetio je da je američka ambasada ćutila kada su iz islamske vjerske zajednice dolazile uvrede na račun pravoslavaca, pa i nedavno iz džamije u Republici Srpskoj. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske obilježilo je u Banja Luci, Prijedoru i Zvorniku 7. mart Međunarodni dan sjećanja na stradale policijske službenike. Kadeti 23. klase Policijske akademije i 9. klase za specijalnu antiterorističku jedinicu postrojavanjem ispred Uprave za policijsku obuku u Banja Luci odali su počast stradalim pripadnicima MUP-a. Načelnik Uprave za policijsku obuku MUP-a Srpske Mile Šikman rekao je da se danas sjećaju 782 pripadnika MUP-a koji su poginuli tokom proteklog odbrambeno-otadžbinskog rata, kao i 16 službenika stradalih u vršenju službene dužnosti i 8 službenika koji su živote izgubili u nesrećnom slučaju. Ministarstvo financija Republike Srpske je u budžetu obezbijedilo 132 miliona 377 hiljada 609 maraka za isplatu februarskih penzija u Srpskoj, kao i za korisnike ovog prava u Federaciji BiH i inostranstvu, saopšteno iz ovog ministarstva. Sredstva će danas biti doznačena komercijalnim bankama i poštama Srpske kako bi u skladu sa zakonom počela isplata penzija. U Republici Srpskoj danas je počela isplata februarskog dodatka za djecu kao isplata materinskog dodatka. Puls grada nastavljamo aktualnostima iz Istočnog Sarajeva. Pogledajte šta smo pripremili za vas. Načelnik opštine Istočni Stari grad Bojo Gašanović ugostio ambasadora Katara u BiH Sultana bin Ali Al-Hatera. Načelnik opštine Trnovo Dragomir Gagović ugostio pripadnika civilne zaštite Republike Srpske Dražana Perija i upriličio prijem za četvoro sportista ove lokalne zajednice. U Kulturnom centru Pale promovisana knjiga Nebeske heroine sveta akademika Radmile Tonković. Rukovodstvo Olimpijskog centra Jahorina povodom proslave Dana žena 8. marta za sve dame omogućio besplatno cjelodnevno skijanje na ovoj planini. Naši večerašnji gosti su Lazar Matić, najbolji sportista opštine Istočno Novo Sarajevo za 2022. godinu, član Jiu-Jitsu kluba Slavija, kao i njegov trener i sportski direktor Jiu-Jitsu kluba Slavija Daniel Blažić. Ambasador Katara u BiH Sultan bin Ali Al-Hater posjetio je opštinu Istočni i Stari grad i sa načelnikom opštine Bojom Gašanovićem razgovarao o ulaganjima u infrastrukturu i stvaranju uslova za investiranje. Hater je istakao da je taj dio Istočnog Sarajeva privlačan turistima te da je veoma bitan za razvoj opštine Istočni i Stari grad. Gašanović je tokom susreta istakao zadovoljstvo dosadašnjom uspješnom saradnjom sa Katarom. Načelnik opštine Trnovo, Dragomir Gagović, danas je u svom kabinetu sa saradnicima upriličio prijem za pripadnika civilne zaštite Republike Srpske, Dražana Perija, i tom prilikom mu dodijeli opštinsku zahvalnicu i novčanu nagradu. Dražan Perija iz Trnova, kao dio specijalističkog tima za traganje i spasavanje iz ruševina, bio je u području Turske, koji su nedavno pogođeni zemljotresom, te učestvovao u akcijama spasavanja stanovnika. Načelnik Gagović upriličio i prijem za četvoro sportista ove lokalne zajednice Anđelu Veselinović, Sašu Bjelica te braću Vuka i Luka Divljana i tom prilikom dodijelio opštinske zahvalnice i novčane nagrade. Načelnik je čestitao mladim sportistima na izuzetnim rezultatima, posebne čestitke Lavu jer je u međuvremenu postao prvak BiH u svojoj kategoriji. Aktiv žena SNSD-a Pale upriličio je proslavu 8. marta. Uz slavlje članice aktiva organizovale su i tombolu u kojoj je prikupljeno 2650 maraka. Prikupljeni novac biće uplaćen za liječenje našeg sugrađana Miloša Božovića. Članice aktive žena SNSD-a Pale ističu da posebnu zahvalnost duguju sponzorima, preduzetnicima sa područja ove lokalne zajednice koji su obezbijedili 49 vrijednih nagrada za tombolu. Istočno Sarajevo još jednom je pokazalo da je grad humanost i ljudi velikog srca.
U Kulturnom centru Pale promovisana je knjiga Nebeske heroine sveta akademika Radmile Tonković. Knjiga govori o ženama koje su ravnopravno sa muškarcima ispisala istoriju vazduhoplovstva i kosmičkih putovanja. Knjiga Nebeske heroine sveta do sada je publici predstavljena 99 puta, a 100. promocija bit će u Beču, navela je autor knjige akademik Radmila Tonković istakavši da su žene odigrale veliku ulogu u svjetskom vazduhoplovstvu, ali je to javnosti malo poznato jer podatke o tome je rijetko ko bilježio. Zato je ova knjiga bila veoma teška da se obradi jer je, kako navodi Tonkovićeva, bilo teško doći do podataka koji nisu sadržani ni u arhivama, ni u bibliotekama, tako da je morala da proputuje cijeli svijet da bi pronašla adekvatne podatke. Ja sam knjigu pisala 10 godina. Možda će neko da kaže da nisam sposoban spisatelj, ali tih 10 godina ja sam obišla ceo svet, bukvalno, da bih pronašla žene koje su odigrale neku od važnih uloga u avijaciji svetskoj i pronašla sam pilote, inženjere, lekare, meteorologe, jer vi sami znate da avijacija i letenje zahteva celo timsko boravljenje, održavanje, letenje, ne može jedan čovek ništa tu da uradi i mi smo jedan veliki složni tim koji podržava i prati najsofisticiraniju, najmoderniju, najsavremeniju tehniku i tehnologiju, a to je avijacijska. Veoma sam srećna što sam pronašla 2000 žena koje se nalaze u ovoj knjizi i 1700 fotografija, zbog čega je ova knjiga proglašena za jedinstvenu svetsku enciklopediju, jer to niko nije uradio, to nisam rekla ja, to je rekla Švajcarska Ženeva, a oni baš nisu tako lagani na komplimentima i to je veliki zaista podstrek za dalji rad. Ovo je moja 16. knjiga. Znači, knjiga je u Kongresnoj biblioteci u Vašingtonu, u počasnoj vitrini, proglašena za najbolje svetsko delo, a u Ruskoj federaciji ona se nalazi kao udžbenik za školovanje pilota i inženjera, što je za jednog naučnika najveći domet. Kad vašu knjigu neko u inostranstvu prihvati kao udžbenik, to znači da ništa ranije tako neko nije napisao. Promociju knjige Nebeske heroine sveta na Palama je organizovala učiteljica u penziji Mira Gajović sa Pala, koja je prije rata radila sa akademikom Radmilom Tonković u prosvjeti. Čast je ugostiti Radmilu Tonković, to je žena svjetskog glasa, avijatičar, novinar, istoričar, profesor, navodi učiteljica Mira. Znači, svjetski je obrazovana žena, a sve je to posvetila srpskom narodu. Dakle, želi da digne naš narod, da pokažemo ko smo, šta smo. Dakle, želi i rado se odazvala mome pozivu. Vjerujte, žena svjetskog glasa, nisam se nadala, ali imala je želju, prihvatila je objeručke. Znači, njena enciklopedija Nebeske heroine svijeta stoji u Kongresu u Americi, Kongresnoj biblioteci. Kad je tamo ona išla, Amerikanci su rekli, kaže, zar ima tako pametni Srba? Naravno, Srpkinja. Naravno da se ona uvrijedila, da joj nije bilo drago. Tako da, eto, to je moja bila ideja i mislim da Pale zaslužuju da jedan čovjek i jedan ovakav stručnjak dođe i kod nas. Akademik Radmila Tonković više od 2 decenije radila je u komandi ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane u Beogradu i bila ovlašteni prevodilac i dokumentarista ruskih pravilnika upotrebe vazduhoplovne borbene tehnike. Ona je prva žena vazduhoplovni novinar i urednik na Balkanu u brojnim časopisima, a kao pisac, novinar, publicista i prevodilac piše za mnoge časopise u Srbiji i inostranstvu. Član je i brojnih vazduhoplovnih udruženja u Srbiji, Rusiji i Republici Srpskoj. Tonkovićeva je u predsjedničkom Kremaljskom puku Rusije nagrađena specijalnim priznanjem počasnom gramatom za dugogodišnji doprinos popularizaciji i razvoju svjetske avijacije, a dobitnik je i počasnog pilotskog znaka civilne avijacije Ruske federacije. Imenovana je za počasnog člana Vojno-naučnog kulturnog centra Oružanih snaga Ruske federacije, dobitnik je ordena Ruske federacije povodom 60.
75 godina od pobjede nad fašizmom, kao i ostalih brojnih priznanja. Akademik Radmila Tonković školovala se na brojnim svjetskim univerzitetima, uključujući i Moskovski Lomonosov, koji je završila sa zlatnom značkom kao najbolji student. Živi i radi u Beogradu i u Moskvi. Kao što sam i najavila, naši i vaši večerašnji gosti su Lazar Matić, najbolji sportista opštine Istočno Novo Sarajevo za 2022. godinu, inače član Jiu-Jitsu kluba Slavija, a sa nama je i njegov trener i sportski direktor Jiu-Jitsu kluba Slavija, Daniel Blažić. Dragi gosti, dobroveče i dobrodošli po ko zna koji put u emisiji Puls Grada. Dobroveče i vama i vašim gledalacima. Dobroveče. Lijep povod vašeg gostovanja, zapravo svaki put kada se čujem sa vama i kada dogovorimo gostovanje, neki je važan povod. Ovoga puta Lazar Matić, najbolji sportista opštine Istočno Novo Sarajevo za 2022. godinu. Lazare, prvenstveno da ti čestitam na prestižnoj tituli, mogu tako da kažem, a ona je kruna tvog dugogodišnjeg rada i truda i svega onoga što si ostvario. Recimo, jesu slegli utisci? Pa jesu, prije svega hvala vam na čestitkama, jesu utisci se slegli. Šta je uzrokovalo to, evo, da upravo ti budeš sportista opštine Istočno Novo Sarajevo za ovu godinu? Pa za prošlu, izvini. Da, pa s obzirom da je stvarno konkurencija u našoj opštini jaka, jer imamo dosta dobrih kolektiva i sportista. Eto, ja sam u prošloj godini osvojio evropski kup u juniorskoj i seniorskoj konkurenciji, bio prvak Republike Srpske također u juniorskoj i seniorskoj konkurenciji, postao prvak Balkana drugu godinu uzastopno. Postao sam vice prvak Evrope i vice prvak svijeta, tako da to su neki najveći rezultati koji ja vjerujem da su me za nijansu odvojili da budem ja najbolji sportista ove godine. Kako kaže neki rezultati, Daniela, evo, kao trener i sportski direktor i čovjek koji nekako čitav svoj život je u ovom sportu i zalažeš se maksimalno da bi evo, tvoje kolege klubske i došle do ovakvih rezultata. Evo, kako su neki tvoji utisci poslije toga? Pa meni je izuzetno drago da se u moru tih nekih drugih i kolektivnih sportova, individualnih sportova, naš trud, naš rad, naši rezultati cijene i vrednuju. Mi gotovo posljednjih 5-6 godina uvijek imamo našeg predstavnika među top 3 sportiste, jer jednostavno nekad sam to bio ja i mi je Elik, posle toga Davor Bujak, Matić, Lazar, uvijek smo među 3 najbolja sportista opštine, jer uvijek nekako donosimo te i evropske i svjetske medalje, balkanske medalje, tako da izuzetno smo zadovoljni i ovom prilikom se i zahvaljujemo tim ljudima koji rade u tim nekim stručnim komisijama i opštini Istočno Novo Sarajevo i svim tim nekim organima koje prate rad sportista i sportskih klubova. Lazar, da li si sada na zasluženoj pauzi ili trenizi idu svojim tokom? Pa evo, stigla i mene ta zaslužena pauza. S obzirom da imam i neku povredu ramena, ova pauza će vjerojatno potrajati malo duže dok se to sve fino ne sanira i ne oporavi, pa ćemo onda, ako Bog da, dalje u nove neke pobjede. Evo, odavno smo već zagazili u 2023. godinu kada su u pitanju naredna takmičenja i tvoji nastupi. Znaš li gdje si, šta si i pripreme kada kreću? Pa eto, još uvijek se zbog povrede ništa ne znam za ovu godinu, možda ovu godinu čitavu bude morao da odmorim. Na godišnji. Daniela, kada je u pitanju Jiu-Jitsu klub Slavija, vršite upis novih članova, je li tako? Mislim, on traje nekako tokom cijele godine, ali ovo je neki vremenski period, pretpostavljam, kada je nekako udarni ste u tom terminu. Da, mi u februaru i u septembru vršimo intenzivan upis novih članova s tim da u jednu grupu, to jeste u našu najmlađu grupu, tokom cijele godine primamo novu djecu iz razloga što ta grupa ne učestvuje na takmičenjima i nema neki striktan plan i program rada, nego jednostavno radimo sa tom djecom od tih nekih osnovnih stvari, od razvijanja motorike, upoznavanja sa elementima borilačkog sporta i tako dalje. Tako da konkretno ta neka grupa djece od 6 godina, 7 i 5, oni se mogu upisati tokom cijele godine, a ove ostale selekcije, ne znam kadet, junior, senior i ostalo, za te selekcije je završen upis. 2022. godina samim tim bila je uspješna, evo, Lazarovi rezultati pokazuju to, a kada su pitanje ostali takmičari, evo da sumiramo nekako utiske ti kao sportski direktor, jesi li zadovoljan? Pa, mi ove godine, naš klub ove godine proslavlja 15 godina postojanja, jer smo osnovani 2008. godine,
i za ovih 15 godina, protekla godina je bila najuspješnija u istoriji kluba, jer smo u toj godini uspjeli da osvojimo 288 medalja na svim takmičenjima. Da ne bi to bilo samo neka brojka, to jest kvantitet, mi smo se potrudili i osvojili onaj 22 balkanske medalje za sve uzraste. Također Davor i Lazar su sa evropskog prvenstva u Grčkoj donijeli dvije evropske medalje. Lazar je bio viceprvak Evrope, Davor je bio bronzani. Nakon toga došlo je taj neki krem, da kažem, šlag na tortu, svjetsko prvenstvo u Abu Dhabiju, gdje smo mi nastupali onaj sa 4 takmičara. I imali smo, možemo ponosno reći da je Lazar bio viceprvak svijeta za juniore do 94 kg, da je Davor bio viceprvak svijeta onaj za juniore do 85 kg, da imamo dva najbolja, znači, juniora na svijetu, ljudi su prvi na svjetskoj rang listi, pored njih dvojice koji su već imali onaj ozbiljne rezultate. Toj ekipi se nekako pridružila i Anđela Ždrale, koja je osvojila tu svjetsku medalju u Abu Dhabiju za kadetkinje, i to je neka prva svjetska medalja koju je osvojila neka takmičarka iz našeg kluba. Obično smo imali vrhunske rezultate sa takmičarima, ali eto, napravili smo iskorak i sa djevojkama. Kada je u pitanju organizacija takmičenja, to jest domaćin, vi kao klub u ovoj godini? Da, planiramo u oktobru mjesecu organizaciju našeg turnira Istočno Sarajevo Open, koji je već postao tradicionalan i prepoznat onaj, ne samo u regionu, nego čak i u Evropi. Ove godine mi slavimo jubilej, jer organizujemo 10. put po redu to takmičenje. Također, naš klub slavi 15 godina postojanja, a Jiu-Jitsu Savez Republike Srpske slavi 25 godina postojanja. Tako da je to ove godine jedan veliki jubilej. Prošle godine smo imali jako uspješan turnir, najposjećeniji u regionu. Ove godine očekujemo da ćemo imati još više gostiju i da ćemo to podići na još jedan veći nivo. Neko ste ko mnogo vodi računa kada je u pitanju društvene mreže. I pored svih treninga i odlazaka na mnogobrojna važna i prestižna takmičenja, nekako vodite računa da marketing kluba nije onako samo kao jedna slika, dole opisi to. Je li to važno za brend jednog kluba, Danijel? Pa naravno da jeste važno. Danas je većina ljudi prisutna na društvenim mrežama, da li na Instagramu, da li na Facebooku, da li na nekoj drugoj društvenoj mreži. Nama su te društvene mreže alat komuniciranja sa širokom masom. Jednostavno, mi putem društvenih mreža želimo da prenesemo dio atmosfere koja vlada u našem klubu i da na taj način privučemo, pozovemo i ostale ljude da se pridruže nama tu u sali, da vide kako to izgleda zapravo u realnosti. Ali onaj, definitivno smatramo da te društvene mreže imaju veliki utjecaj i onaj, dosta im pažnje posvećujemo. Lazare, koji su ciljevi u budućnosti? Mlad si momak, izuzetno mlad, a toliko perspektivan i toliko uspješan u sportu kojim se baviš. Mi smo grad sporta i velikih sportista, a koji su tvoji ciljevi i da li ih uopšte imaš, evo, za sada? Izuzet ćemo tu povredu, što sad možda ne možeš da razmišljaš u tom pravcu, ali evo, mnogo rezultata koji govore da su ti možda ciljevi malo visočiji u odnosu na možda neke tvoje druge klubske kolege. Pa jest, svakako, s obzirom da sam eto još kao mlađi postao prvak Balkana, što sam ove godine i ponovio, postao sam i prvak Evrope, jedino što mi još nedostaje je ta zlatna medalja sa svjetskog prvenstva. Ja, iako sam prvi na svjetskoj rang listi bio i u kadetskoj i juniorskoj konkurenciji, opet nisam, jel, zvančno prvak svijeta. Tako da to je jedna stvar koju bih volio da ostvarim i jedna medalja koja mi nedostaje. Koliko rada i truda treba da bi se došlo do te medalje? Pa dosta. Kao i za sve ove ostale, mislim, to je evo već 12 godina ja treniram, trudim se, radim i odričem se, i to je samo u tom trenutku neki možda neka sportska sreća ili nešto slično. Mislim, svaki trening kamp je zahtjevan i težak na svoj način, i opet taj dan treba da nam se potrefi neka naša sreća i neka energija da bi se i taj cilj ostvari. Daniele, prošli put kada si bio gost, razgovarali smo o dvorani u kojoj trenirate. Vi ste neko ko se zapravo mnogo trudi da i ti kao sportski direktor i kompletan vaš kolektiv, da uslovi budu na izuzetnom nivou, ali smo razgovarali da to zapravo nije samo vaša dvorana.
Da li ima pomak od tada? Pa još uvijek nema, ali se nadam da će u skorije budućnosti da ćemo imati vlastite prostorije i te vlastite prostorije su možda jedna u ovom trenutku najveća kočnica nekom našem daljem razvoju i rastu kluba, jer onaj, mi imamo jako veliki broj polaznika, gotovo da imamo sada 120 aktivnih članova koji treniraju u našem klubu. Mi treneri na sedmičnom nivou držimo 15 treninga, sedmično, što znači na mjesečnom nivou da imamo nekih 60 termina. To je jako veliki obim onaj treninga, a upravo iz razloga zato što su kod nas u grupu, zbog površine sale, grupe su formirane, manje su grupe, po 20-25 takmičara, neki klubovi treniraju po 40-45-50 djece u jednom trenutku u sali, ali jednostavno površina te naše sale, ona ne dozvoljava nam da imamo više ljudi, isto tako onaj, mi smatramo da je to neka... Na osnovu svih vaših dosadašnjih osvojenih rezultata i ono što ste predstavili u gradu Istočno Sarajevo, definitivno treba da dobijete svoje prostorije. Jer skloniti tatami i vratiti i očistiti i obrisati za one koji ne treniraju borilačke sportove zapravo ne znaju koliko je to teško. Pa sigurno da je tako i iskreno nadamo se da će se u budućnosti nešto riješiti, da će se doći do nekog pomaka, jer mislim da smo kroz ovih 15 godina postojanja i okupljanja velikog broja sportista i rezultata dokazali da mi tu radimo ozbiljno, da ne gubimo ni vrijeme, ni financije, ni resurse. Jednostavno imamo veliku i volju i želju i nadamo se onaj da ćemo uspjeti te prostorije regulisati, da imamo samo svoje prostorije, da ćemo na taj način klub još podići na još jedan veći nivo. Koji su nekako tvoji ciljevi u budućnosti? I neke tvoje želje zapravo, evo, kao sportskog direktora i nekoga koji je 15 godina u ovom sportu. 15 godina si u sportu. Da, u Džiric klub slavio sam od 2008. godine od osnivanja, pa mi uvijek imamo te neke kratkoročne i dugoročne ciljeve. Dugoročni cilj definitivno bi bilo onaj izgradnja ili rešavanje tog nekog stambenog pitanja, tako kažem, rešavanje sale. A ti neki kratkoročni ciljevi se formiraju na godišnjem nivou, to su uvijek, onaj, mi uvijek ciljamo najviša postolja, najkvalitetnije turnire, tako da pravimo na početku godine plan. Ove godine fokus nam je sada upravo za dva dana putujemo na Evropsko prvenstvo za mlade u Francusku, na sjever Francuske, francuski grad Berkin. Tu ćemo imati tri predstavnika iz Džiric kluba Slavija koji će zajedno sa još pet predstavnika iz Republike Srpske predstavljati Republiku Srpsku na tom Evropskom prvenstvu za mlade. Onaj, također, mimo njih, ja putujem u Francusku kao na poziv Evropske federacije, kao jedini sudija iz BiH koji će učestvovati aktivno u dijeljenju pravdi na tom prvenstvu. Tako da, onaj, već na ovom prvenstvu imat ćemo priliku da na ovom prvenstvu su dobili priliku neki mladi takmičari koji se do sad nisu takmičili na ovom nivou i jednostavno očekujemo od njih da oni pokažu taj kvalitetan rad u našem klubu i da možda neko i od njih osvoji medalju mimo ovih medalja koje su osvajali Davor i Lazar i Anđela. Lazar, evo kada je pitanje Jiu-Jitsu sport, mnogo nas i mladi prate, izvinjavam se, zašto baš da upišu ovaj sport? Šta je to specifično u jiu-jitsu, a ni u nekim ostalim borilačkim sportovima, o tome pričam? Da, pa mi uvijek kada opisujemo naš sport, kažemo da je to najkompletniji borilački sport, s obzirom da imamo tehnike udaraca rukom, nogom u glavu i tijelo, imamo tehnike rušenja, obaranja, bacanja, kao i parterne tehnike poluga i gušenja, tako da... To je dobra baza, svaki sport je dobra baza za naš sport koji sadrži, kao što navedoh, spektar svih ostalih sportova. Pa da, to je prilike. Na sreću je, pa taj sport ne koristite ovako kada ste negdje u gradu. Nadam se da vam neće trebati, ali eto, tu ste da nas žene nekako zaštitite. Hvala vam puno što ste bili gosti u emisiji Puls grada. Mi se svakako vidimo i nekom drugom prilikom i mnogo sreće u daljem radu. Lazar, još jednom ti čestitam na osvojenoj, pa prestižnoj tituli, evo mogu slobodno reći kao krunu tvog rada i truda. Daniele, mnogo sreće u putu koji vas čeka. Hvala. I svakako se čujemo, evo i preko društvenih mreža, pratimo vas svakako, Radio Televizija Istočno Sarajevo, tu gdje god ste vi, tu smo i mi svakako. Hvala. Hvala vam puno.
Poštovani gledalci, naši vaši večerašnji gosti bili su Lazar Matić, najbolji sportista opštine Istočno Novo Sarajevo za 2022. godinu, kao i njegov trener i sportski direktor džiu-džicu kluba Slavija, Daniel Blažić. A olimpijska ljepotica Jahorina, osim što je poznata po neverovatnim stazama i najmodernim instalacijama vertikalnog transporta tokom prethodnih godina, postala je mjesto najbolje zabave u regionu i organizaciju mnogobrojnih sportskih događaja. Rukovodstvo Olimpijskog centra Jahorina misli na sve, pa je povodom proslave Dana žena 8. marta za sve dame omogućio besplatno cjelodnevno skijanje. Olimpijski centar Jahorina danas bilježi 74. dan skijanja, u toku kojih je ugostila više od 280.000 skijaša. Jahorina, osim što je poznata po neverovatnim stazama i najmodernijim instalacijama vertikalnog transporta, tokom prethodnih godina postala epicentar najbolje zabave u regionu, kao i organizaciju mnogobrojnih sportskih događaja, istakla je za radio televiziju Istočno Sarajevo portparol Olimpijskog centra Jahorina Sanja Čeremidžić. Za naredni period također mogu najaviti dosta takmičenja, dobru zabavu i sigurno sam uživanje na našim ski stazama. Što se tiče samih takmičenja, već sada mogu da najavim za 8. i 9. mart Balkan FIS Cup, koji će okupiti skijaše iz preko 80 skijaša iz 20 različitih zemalja. Tu je naravno tradicionalno besplatno skijanje za sve dame koje nas posjete 8. marta, dakle cjelodnevno besplatno skijanje. To je u stvari tradicionalno naš način da damama poželimo srećan ovaj njihov praznik i uz želju da budu zdrave i aktivne i da uživaju što više na našoj planini. Trka ambasadora koja se također tradicionalno organizuje na Jahorini. Prvi put u istoriji organizujemo takmičenje u alpskom skijanju revijalnog karaktera od Jahorine do Ravne planine i sigurna sam da sve naše posjetioce, ali i sve one koji se budu takmičili, očekuje sjajna zabava. A ove godine od 10. do 12. marta na Jahorini biće organizovan Jahorina Ski Fest, a posjetioce očekuju koncerti najvećih rock zvijezda regiona. Prvoveče Ski Festa rezervisano je za koncert legendarnog rokera doktora Neleta Karajlića, dok će u subotu 11. marta biti održan koncert Van Goga sa gostom iznenađenja. Publici će se predstaviti lokalni bendovi Bitanga i Prinčevi Neostereo. Osim uživanja na snijegu i skijanju oba dana vikenda, posjetioce očekuju i dnevne DJ žurke, igre bez granica, kao i roštilj na terasi hotela Vučko. Za kraj emisije idemo do Foče. U sali Centra za kulturu i informisanje u Foči prvak Beogradskog dramskog pozorišta Milorad Miki Damjanović sa svojim kabareom Čeznim da vam kažem podario je fočanskoj publici veče nostalgije, ljubavi, zabave i smijeha, ali i više od svega veče radosti življenja. Uz muzičku pratnju soprana opere Narodnog pozorišta Nataše Radulović i pijaniste Pavla Joksimovića. Puls grada je završena. Ponovo se sutra družimo sa vama od 18 časova i 30 minuta. Hvala za pažnju. Ostanite uz program Radio Televizije Istočno Sarajevo.